pozitivna dejstva na očuvanje krvnih sudova imaju proizvodi biodihidrokvarcetin i biočaga, čućemo od doktorke Dragane Bošković. Dijabetes mellitus je stanje hronične hiperglikemije prouzrokovano naslednim i sredinskim faktorima. Nastaje zbog relativnog ili apsolutnog manjka insulina, što dovodi do poremećaja metabolizma ugljenih hidrata, masti i belančevina. Manifestuje se karakterističnom kliničkom slikom, a u toku bolesti progresivno se razvijaju mikroangiopatije i ateroskleroza. Hronične komplikacije dijabetes mellitusa dele se na bolesti koje su u vezi sa aterosklerozom, to su koronarna bolest srca, ateroskleroza nogu, hipertenzija i apopleksije i bolesti usled mikroangiopatija, to su lezije malih krvnih sudova, nefropatija, retinopatija, neuropatija i infekcije. Na domaćem tržištu nalaze se od skoro dva prirodna preparata koji se preporučuju kao pomoć kod prevencije u terapiji dijabeta i kod posledica dijabeta, to su biodihidrokvercetin i biočag. Biodihidrokvercetin je prirodna supstanca poreklom iz drveta sibirski ariš, najjači otkriveni antioksidant do sada i sposoban je da zaštiti ćelije od korozivnog dejstva insulina te da spreči nastanak mikroangiopatija, zaključak je studije Medicinske akademije u Moskvi. Biodihidrokvercetin čuva zid ćelija od oštećenja. Upotreba biodihidrokvercetina obezbeđuje zdrave ćelije, a samim tim i zdrava tkiva i zdrav organizam. Biodihidrokvercetin ima protektivnu i regenerativnu ulogu na kapilare. Kroz zdrave kapilare prolazi krv koja opskrbljuje svaku ćeliju tela kiseonikom i hranljivim materijama, a eliminiše otpadne materije ćelijskog metabolizma. Kada postoji poremećaj u protoku krvi usled angiopatije, to jest bolesti krvnih sudova, tada dolazi i do poremećaja metabolizma u ćeliji zbog nedostatka kiseonika i gladi ćelije, što dovodi do razaranja ćelije i bolesti. Biodihidrokvercetin je efikasan preparat za zaštitu kapilara i ćelijskih membrana. Biodihidrokvercetin također ne dozvoljava peroksidaciju lošeg holesterola u krvi, a to znači da smanjuje loš holesterol i ne dozvoljava nastanak ateroskleroze i koronarne bolesti koje su oboleli od dijabetesa skloniji od opšte populacije. On snižava krvni pritisak jer olakšava protok krvi na periferiji. Pojačava moždanu cirkulaciju i promet materije u moždanim ćelijama, zaključak je studije Instituta u Tomsku. Biodihidrokvercetin deluje i imunostimulativno, povećava nespecifični imunitet i štiti od virusa, bakterija i nastanka neoplazmi, što je važno kod dijabetesa. Insulin oštećuje krvne sudove mehanički, ali dovodi i do zapaljenja. Biodihidrokvercetin ima izrazito antizapaljinsko dejstvo i uspešno se bori protiv ovih oštećenja insulina. Sprečava proces sinteze tromba, ubrzava metaboličke procese, izuzetno je dobra pomoć kod erektilne disfunkcije, izuzetno je dobra pomoć kod preteranog zaboravljanja, uspostavlja bolje moždane funkcije, jako dobro deluje kod različitih problema sa očima kao što su dijabetesna retinopatija, problemi sa kataraktom i sl. Drugi preparat za preporuku kod dijabeta jeste biočaga. To je koncentrovani ekstrakt lekovite gljive čage koji se u farmakopeji Ruske federacije nalazi na spisku preparata koji se koriste u lečenju dijabetesa. Biočaga dovodi do snižavanja nivoa glukoze u krvi 15-30%, zaključak je studije sprovedene na Medicinskoj akademiji u Moskvi. Ona poboljšava osetljivost tkiva na insulin. Stimuliše sintezu insulina i stimuliše rad ćelija pankreasa koje sintetišu insulin. Hrom iz čage pojačava dejstvo insulina i smanjuje želju za slatkom hranom. Čaga aktivira ligante koji učestvuju u glukoneogenezi. Osim toga, čaga je izuzetno efikasno detoks sredstvo. Oba preparata, biočaga i biodihidrokvercetin, deluju sinergistički. Dobijani su visokim tehnologijama koje omogućaju da se dobije maksimalna koncentracija aktivnih supstanci i da molekul ostane prirodan onakav kakav se nalazi prvobitno. Imaju dobru iskoristljivost i jako visoku efikasnost. Preporučuju se svima kod dijabetesa kao prevencija dijabetesa i u lečenju komplikacija nastalih od bolesti zvane dijabetes.